Nakon posete predsjednika Republike Februara meseca došlo je do značajnih investicija u opštini Trgovište gde je realizovan prvi projekat od 17 km asfaltiranje puta u dužini od Trgovišta ka Radovnici, gde u Donjem Snajevcu opština Trgovište izdvojila značajne sredstva kupovinom fabriku bivših tepiha od Simpa kompanije. Sada to isto vrši prenamenu za konditorsku proizvodnju gde imamo investitora iz Grčke, gde očekujemo da do kraja avgusta meseca radovi se završi, privede nameni i da dan opštine očekujemo i prvu početnu proizvodnju, to je 15. septembra, naravno i posjetu predsjednika Republike gdje bi svečano trebalo da to bude otvaranje.